Zar niste čuli? Zar još niste čuli da je ponovo raj otvoren? Ne raj na zemlji, nego na nebu. Ne u vremenu, nego u večnosti. I da su u taj neprolazni raj uvedeni prestupnik i razbojnik i siromašak. Prestupnik Adam, razbojnik sa krsta i siromašak Lazar. Hristos je vaskrsao, a vaskrsom svojim otvorio vrata nebeskog raja deci Adamova. Ako ste to čuli, pa ipak ste pritisnuti strahom od smrti, onda kao i da niste čuli. Ako ste čuli tu radosnu vest i primili je u srce svoje, onda je i vaše vaskrsenje na pragu, to jest počelo je u vama vaskrsavanje, koje će se okončati vaskrsenjem. Ako je ta radosna vest postala život života vašega, smrt je za vas igračka, kao vezan rob za pobedioca u ratu. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Kako da približimo savremenom čovjeku Hrista i njegovo vaskrsenje? Čini mi se već je u Evanđelju dat jasan odgovor. Viđenje Hrista i njegovo ispovijedanje, priznanje njega kao Boga i Gospoda jedini je put i način u svakom vremenu, u svim ljudskim pokoljenjima da ono pozna Hrista i da prizna njegovo vaskrsenje. Pravoslavnoj crkvi posljednja sedmica Hristovog života na zemlji naziva se strasno. Staroslovenska reč strast označava stradanje, trpljenje i bol. Ovo je vreme sećanja na najpotresnije poglavlje u istoriji čovečanstva. Mi se sjećamo svega onoga što se dogodilo sa Gospodom, njegovog mnogo trpljenja radi nas, njegove žrtve za spasenje svijeta i kroz žrtvu njegovog otkrivenja, njega kao vječne ljubavi. Jer rekli smo, mjera žrtve je mjera ljubavi. Svaki dan ove sedmice naziva se Veliki i Sveti. U hramovima se molitve vrše po posebnom bogoslužbenom ustavu. Verni narod sabran u crkvu, počevši od Velikog ponedeljka, kroz bogoslužbene molitve i himne, prati Gospoda Hrista koji ide u Jerusalim da dobrovoljno postrada za ljudski rod. Gospod koji ide na voljno stradanje, apostolima govoraše nam. Služba Velikog ponedeljka nam govori o starozavetnom Josifu, koji je praobraz Hrista, jer od braće biva prodat za 30 srebrnika. Potom bi oklevetan i nepravedno bačen u tamnicu. Božjom desnicom bi izbavljen i postavljen da vlada Egiptom, da bi na kraju svoj narod, pa i braću koja ga prodadoše, spasao od smrti. A ovde i o sasušenoj smokvi vršimo spomen. Kada izađe Isus iz Vitanije ogladne i videvši smokvu koja imađaše samo lišće, jer ne beše vreme smokava, dođe k njoj
i pošto ne nađe na njoj ploda, reče da ne bude više na tebi ploda doveka i odmah usahnu smokva. Ta smokva, simbolički, ona predstavlja starozavjetnog čovjeka, starozavjetni narod koji, nažalost, nije donio istinskog i pravog ploda. Molitvama prekrasnog Josipa Hriste Bože, pomiluj nas. Ženik dolazi u ponoći i blažen je sluga kojega nađe budno, a nedostojan je opet kojeg nađe lenstujućeg. Gledaj zato, dušo moja, da te sam ne savlada. Veliki utorak nas kroz evanđeljsku priču o mudrim i nerazumnim devojkama opominje da se ne predajemo snu nemara, nego da u podvigu ne zaboravimo da u našim zemljanim sasudima ponesemo i ulje milosrđa, bez koga nećemo moći da izađemo u sretanje ženiku crkve, Hristu, koji milost traži, a ne žrtvoprinošenje. Uvodi Sveto evanđelje ovu priču i 5 dakle naziva mudrima koje su uz devstvo priložile i ulje mnoge i bogate milostinje, a 5 ludima koje su također imale devstvo, a milostinju neprimerenu. A kada je protekla noć sadašnjeg života, zadremale su sve devojke, to jest umrle su, jer se smrt snom naziva. I dok su one spavale, nastade vika usred noći, i ove koje su priložile obilno ulje kroz otvorena vrata uđoše sa ženikom, a lude, nemajući dovoljno ulja, tražahu ga posle sna. No lude, došavši neosvetljene, ovako viču udarajući u vrata: Gospodaru, Gospodaru, otvori nam. A sam Gospod lično daje onaj strašni odgovor: odlazite, rekavši, ne poznajem vas. Jer kako ćete vidjeti ženika milostiva, nemajući same milostinje? Budući da je neizvestan dan i čas kraja, treba čuvati celomudrenost kao Josif i sa smokvom uvek plod duhovni prinositi. No, Hriste, pribroj nas s mudrim devojkama i pridruži nas tvome izabranom stadu i pomiluj nas. Amin. Na veliku sredu bogosluženja nam otkrivaju silu pokajanja i ljubavi, radi kojih se milost Božija kao ulje izobilno izliva na one koji se kaju. Nerazumne devstvenice, nemajući milosrdno srce, ostale su van ženikovih odaja, a žena bludnica sa suzama pokajanja Hristu prinosi miro i dobija oproštaj, jer je veliku ljubav imala. Zapovediše božanski oci da vršimo pomen žene bludnice koja pomaza Gospoda mirom, jer se ovo dogodi malo pre spasonosnih stradanja. Crkva vekovima potvrđuje Hristove proročke reči, da će se, gde god da se propoveda evanđelje, govoriti o ženi koja pomaza telo njegovo za pogreb. U vreme ono, kad Isus bješe u Vitaniji u kući Simona Gubavoga, pristupi mu žena sa alavastrovom posudom mirisa skupocjenoga i izli na glavu njegovu kada sjeđaše za trpezom. A kad ovo vidješe učenici njegovi, negodovaše govoreći: čemu ova šteta, jer se mogaše ovaj miris prodati skupo i dati siromasima. A Gospod će odgovoriti: siromahe imate vazda sa sobom, međutim ona mene priprema za pogreb. Tada jedan od 12 po imenu Juda Iskariotski otide prvo sveštenicima i reče: šta ćete mi dati, ja ću vam ga izdati. A oni mu položiše 30 srebrnika
i od tada tražaše zgodno vrijeme da ga izda. I Hristos je video da se izdajnik nije pokajao, a ipak nije prestajao da se stara o njemu. Reći ćeš, kako je mogao da postane takav kad ga je bio prizvao Hristos? To je moguće zato što Božji priziv sam po sebi ne prisiljava ni na šta, ne primorava volju onih koji ne žele da izaberu vrlinski put. Običaj je da se na ovaj dan u hramovima vrši sveta tajna jeleosvećenja. Kada se narod okuplja i kada se čita 7 molitava, 7 evanđelja, 7 apostola i kada se vrši pomazivanje blagoslovenim uljem za zdravlje i spasenje i za spomen upravo na taj događaj iz Hristovog života. Bludnica pristupi k tebi miru sa suzama izlivajući na noge tvoje čovekoljubče i smrad od zala izbavlja se zapovešću tvojom, a neblagodarni učenik dišući blagodat tvoju ovo odbacuje i smradom se odeva srebroljubljem prodajući tebe. Slava Hriste milosrđu tvome. Tajna večera i zastrta gornica unutar grada Jerusalima beše ukrašena na jedan dan pre zakonske pashe i stradanja Hristovi. Glavna tema Velikog četvrtka je sama ova tajanstvena večera, na kojoj je Hristos zablagodario Ocu i prelomivši hleb, dao ga svojim učenicima rekavši: ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Uzeo je čašu i blagoslovio i prinio Bogu Otcu i rekao: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zavjeta koja se za vas i za mnoge proliva. Crkva Božja nije ništa drugo nego je od tada pa evo do danas i do kraja svijeta vijeka nego je jedna velika i divna tajna večera, neprekidno sabiranje ljudskih pokoljenja poput tog prvog sabora oko trpeze Gospodnje i učestvovanje u tajni pričešća tijelom i krvlju Hristovom na način na koji su to učestvovali prvi učenici Hristovi. Isti Gospod je tu koji je bio među apostolima, isti Gospod koji je stradao, on i dalje strada, isti Gospod koji je blagoslovio hljeb i vino, ponovo blagosilja silom Duha Svetoga i time on je tu po svom obećanju sa nama i među nama. Na liturgiji Svetog Vasilija Velikog sa večernjom službom svi verni mole da budu pričasnici njegove tajne večere, koja još uvek traje i na koju su svi pozvani. Crkva se danas prisjeća i tragičnog trenutka u kojem Juda, ustavši od svete trpeze, odlazi u mračnu noć da Hrista
izda. Da se bezbolnio da bolujući od srebroljublja pomračivaše i tebe pravi Hristos znađeše dobro, šta mu se ove večeri spremaše. Imajući apsolutnu vladu nad samim sobom, on nijednom crtom svojom nije pokazivao buru, koja se u njegovoj duši tada lomila, niti uzbuđenje i strah čoveka, koji je pouzdano znao približeni čas svoje smrti. I dok jeđahu, reče im, zaista vam kažem, jedan od vas izdaće me. I ožalostivši se veoma, poče mu svaki od njih govoriti, da nisam ja, Gospode, a on odgovarajući reče, koji umoči sa mnom ruku uz djelu, taj će me izdati. Sin čovječi dakle ide kao što je pisano za njega, ali teško onome čovjeku koji izda Sina čovječijeg, bolje bi mu bilo da se nije rodio taj čovjek. A nastade i prepirka među njima, koji se od njih smatra da je veći. Kada se slavni učenici zavre... Bez ikakvog daljeg objašnjavanja, bez prekore i uveravanja, Hristos usu vodu u milaonicu i poče prati noge učenicima i otirati ubrusom kojim beše zapregnut, na preveliko njihovo iznenađenje. Koji je najveći među vama, neka bude kao najmanji, i koji je starešina, neka bude svima kao sluga. Umivši im dakle noge i uzvišenost smernošću pokazavši, opet uze haljine i sevši za trpezu, poučava ih da ljube jedan drugog i da ne traže starešinstvo. U vreme ono iziđe Isus sa učenicima svojim preko potoka Kedrona gde bješe vrt, u koji uđe oni učenici njegovi. Tada im reče Isus: žalosna je duša moja do smrti. Ostanite ovdje i bdijte sa mnom. I otišavši malo, pade na lice svoje moleći se i govoreći: Oče moj, ako je moguće, neka mi mimo iđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. I došavši učenicima nađi ih gdje spavaju i reče Petru: zar ne mogoste jedan čas probjeti sa mnom? Bdijte i molite se, ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je tijelo slabo. Ko može opisati i izmeriti bol Hristovone strašne noći u oči raspeća? Bol duše i tela. Ako je na krstu bio bol telesni, ovdje je bio veći bol duševni, jer se kaže da on beše u borenju. To je unutrašnje, duševno borenje, to je objašnjavanje sa Ocem. To je tajanstveno savjetovanje čovjeka sa bespredelnom božanskom trojicom. O nečem od čega zavisi sav stvoreni svet, od početka do kraja. Na jednoj strani preužasni bol čoveka, od koga se lije krvavi znoj u hladnoj noći, a na drugoj strani Božiji plan ljudskog spasenja. Jutrenje Velikog petka najavile su stihire već otpevane na večernjoj službi. Na carske dveri se postavlja nalonj sa koga će tokom jutrenja sveštenoslužitelji da čitaju povest sve četvorice evanđelista o stradanju Hristovom u 12 odabranih odeljaka.
Onda Juda uze četu i od prvosveštenika i fariseja sluge i dođe onamo sa buktinjama i svjetiljkama i oružjem. A Isus, znajući sve šta ima da mu se dogodi, iziđe i reče im: koga tražite? Odgovoriše mu Isusa Nazarećanina. Isus im reče: ja sam. A s njim stajaše Juda, izdajnik njegov. A kada im reče ja sam, odstupiše nazad i popadaše na zemlju. Onda ih opet zapita: koga tražite? A oni rekoše: Isusa Nazarećanina. Odgovori Isus: rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove neka idu. Da se ispuni riječ koju reče: ne izgubih ni jednoga od onih koje si mi dao. A Simon Petar imaše nož, pa ga poteže i udari slugu prvosveštenikovog i odsječe mu desno uho. A slugi bješe ime Malho. Tada reče Isus Petru: stavi nož u korice, čašu koju mi je dao otac, zar da je ne pijem? Onda četa i zapovjednik i sluge judejske uhvatiše Isusa i svezaše ga i odvedoše ga najprijani, jer bješe tast Kajafi, koji bješe prvosveštenik one godine. Nemoj ipak da te savlada uninije kada čuješ da je Isus predan. Ili bolje, tugu i gorko plači, no ne nad predanim Hristom, nego nad izdajnikom Judom. Jer izdani je spasao vaseljenu, a izdajnik je izgubio svoju dušu. Izdajnikom spasa, da li te ono društva A prvosveštenici i sav Sinedrion tražahu lažna svjedočanstva protiv Isusa da bi ga ubili. I ne nađoše. Premda mnogi lažni svjedoci dolaziše, ne nađoše. Reče im Isus: ja vam kažem, sada ćete vidjeti Sina čovečijeg, gde sedi sa desne strane sile i dolazi na oblacima nebeskim. Tada prvosveštenik razdra svoje haljine govoreći: huli na Boga, šta nam više trebaju svjedoci? Šta mislite? A oni odgovarajući rekoše: zaslužio je smrt. Tada mu pljunuše u lice i udariše ga po glavi, a drugi po obrazu govoreći mu: proreci nam, Hriste, ko te udari? Jer je napisano: udarit ću pastira, pa će se razbeći ovce od stada. Zaboravite sve dane pre i sve dane posle Velikog petka. Svedite čoveka u granice Velikog petka. Nije li on zenica sviju zala, trkalište svih iskušenja, stecište svih gadosti? Nije li danas zemlja poludela u čoveku? Nije li danas čovek, ubijajući bogočoveka, dokazao da je on zaista ludilo zemlje? Ni strašni sud neće biti strašniji od Velikog petka. Ne, on će nesumnjivo biti manje strašan, jer će onda Bog suditi čoveku. A danas čovek sudi Bogu. Danas je strašni sud za Boga. Sudi mu čovečanstvo. Danas čovek ocenjuje Boga. Procenjuje ga sa 30 srebrnika. Hrista za 30 srebrnika. Zar je to posljednja cena? Zar je Juda naša posljednja reč o Hristu? Danas je čovečanstvo osudilo Boga na smrt.
To je najveći bunt u istoriji neba i zemlje. To je najveći greh u istoriji neba i zemlje. Ni pali anđeli to učinili nisu. Danas je izvršen strašni sud nad Bogom. Nikad nevinijeg osuđenika, nikad bezumnije sudije svet nije video. Krst, najsramniji dar, darovali smo onome koji nam je darovao večnu slavu. Gubavče, on te očistio od gube. Zar mu to za krst daruješ? Slepče, on ti je oči otvorio. Zar zato da bi video načiniti krst i raspeti ga na njemu? Mrtvače, on te vaskrsao iz groba. Zar zato da njega sateraš u svoj grob? U vrijeme ono kad bi jutro učiniše vijeće si prvosveštenici i starješine naroda protiv Isusa da ga pogube, i svezavši ga odvedoše i predadoše ga Pontiju Pilatu namjesniku. Tada vidjevši Juda izdajnik njegov da ga osudiše, raskaja se i vrati 30 srebrnika prvosveštenicima i starešinama govoreći: Sagreših što izdadoh krv nevinu. A oni rekoše: šta mi marimo za to? Ti ćeš vidjeti. I bacivši srebrnike u hramu iziđe i otide te se objesi. A prvosveštenici uzevši srebrnike rekoše: ne valja ih metnuti u hramovnu riznicu, jer su cijena za krv. I uzeše 30 srebrnika cijenu cijenjenoga, koga su cijenili sinovi Izraeljevi, i dadoše ih za njevu lončarevu. A Isus stade pred namjesnikom i zapita ga namjesnik govoreći: jesi li ti car judejski? A Isus mu reče: ti kažeš. Tada mu reče Pilat: zar ne čuješ koliko protiv tebe svjedoče? A u prazniku biješ običaju namjesnika da narodu pusti po jednoga sužnja koga oni hoće, a tada imahu poznatoga sužnja po imenu Varavu. A kada se sabraše, reče im Pilat: koga hoćete da vam pustim, Varavu ili Isusa, nazvanoga Hrista? A oni rekoše: Varavu. Reče im Pilat: šta da činim sa Isusom nazvanim Hristom? Rekoše mu svi da se razapne. A kad vidje Pilat da ništa ne pomaže, nego još veća buna biva, uze vodu te umi ruke pred narodom govoreći: vi ćete vidjeti. I odgovarajući sav narod reče: krv njegova na nas i na djecu našu. Tada im pusti Varavu, a Isusa šibavši predade da se razapne. Tada vojnici namjesnikovi uzeše Isusa u sudnicu i skupiše na njega svu četu vojnika i svukavši ga i obukoše mu purpurni ogrtač i opletavši vijenac od trnja metnuše mu na glavu i daduše mu trsku u desnicu i kleknuši na koljena pred njim rugahu mu se govoreći: Zdravo, care judejski. I došavši na mjesto koje se zove Golgota, to jest mjesto lobanje, daduše mu da pije ocat pomiješan sa žuči i okusivši ne htje da pije. A kad ga razapeše, razdjeljiše, haline njegove bacivši kocku i sjeđahu onde te ga čuvahu. Danas visi na drvetu, Danas visi na drvetu, onaj koji je na vodi zemlju onaj koji je na vodi zemlju utvrdio. Danas je dan kada su ljudi strašni za Boga, jer muče Boga kao što ga niko nikad mučio nije, jer biju Boga
kao što ga niko nikada bio nije. Jer pljuju Boga kao što ga niko nikad pljuvao nije. Pljuvahu ono divno, ono blago lice koje više vredino sva sazvežđa, nego sva blaženstva. Šta kažem? Da, više nego sva blaženstva, jer u tom krotkom licu je svekoliko večno božanstvo, svakolika večna radost. Trnovim vencem kite onoga koji je čoveka okitio besmrćem. Trnovi venac splete čovečanstvo oko glave onoga koji je venac od zvezda ispleo oko zemlje. Zar da umuknu usta koja su govorila kao što čovek nikada govorio nije? Jaire, gde si? Lazare, gde si? I udovice Nainska, gde si, da zaštitiš Gospoda tvog i mog? Šta mislite o Hristu na krstu? Varalica je, nemoćan je. Ako si sin Božiji, siđi s krsta. Ti što hram Božiji za 3 dana podižeš, pomozi sam sebi i siđi s krsta. A šta misli Gospod sa krsta o ljudima pod krstom? Ono što samo Bog ljubavi i Bog krotosti misliti može. Oče, oprosti im, jer ne znaju šta rade. Na sveti i veliki petak ne služi se liturgije. Tipik propisuje čitanje velikih ili carskih časova, koji su tako nazvani zbog učešća u njima samog cara u vizantijskom periodu. Poklanjamo se stradanjima Tvojim, Hriste. Vernici drže strogi post, izbegavajući svaku telesnu utehu u dan u koji Gospod strada, raspet na krstu. I stavišemo iznad glave krivicu njegovu napisanu. Ovo je Isus, car judejski. Tada raspeše s njim 2 razbojnika, jednoga s desne i jednoga s lijeve strane, a jedan od obješenih zločinaca huljaše na njega govoreći: Ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. A drugi, odgovorivši, ukoravaše ga govoreći: Zar se ti ne bojiš Boga, kad si i sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni, jer primamo po svojim djelima kao što smo zaslužili. A on nikakva zla ne učini. I reče Isusu: Sjeti me se, Gospode, kada dođeš u carstvu svome. I reče mu Isus: Zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Kada su se o Hrista sablaznili svi učenici, razbojnik ga je ispovedio kao Gospoda i kao cara. Opomeni me se, Gospode, kada dođeš u carstvo tvoje. Razbojnik je naša nada, jer je poverovao u Hrista kao Boga, onda kada su svi bili izgubili veru u njega, jer je poverovao u Isusa Gospoda onda kada je Isus bio porugan, ismejan, izmučen, kada je bio u najsramnijem položaju i kada je kao čovjek stradao i mučio se užasno. Hristos u tim strašnim časovima nikome nije zla želeo, on je svima i svakome dobro želeo i do svoga izdisaja radio na dobro ljudi. Čak i sa samoga krsta on je radio za dobro ljudi i za dobro onih koji su ga na drvo ekserima zakovali. Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Ovo nije samo dobra želja, ovo je dobro delo. Najveće dobro delo koje grešni ljudi mogu potrebovati od Boga.
sa krsta ispod ruke smrti savijen od bola, Gospod je ispunjen brigom za spasenje ljudi. On i raspet ispunjava svoje velike zapovesti date ljudima, zapovest o neprestanoj molitvi, zapovest o milosrđu, zapovest o opraštanju, zapovest o ljubavi. A od 6. časa bi tama po svoj zemlji do časa 9. A oko 9. časa povika Isus iz svega glasa govoreći: Ili masa vahtani, Bože moj, zašto si me ostavio? Zemlja se potresla, grobovi se otvorili, zavjesa se poderala na Jerusalimskom hramu. A kapetani koji s njim čuvahu Isusa, vidjevši da se zemlja trese i šta bi, uplašiše se vrlo govoreći: zaista ovaj bijaše Sin Božiji. Tajni krsta upravo otkriva ta tajna njegove neizrecive bogočovječanske ljubavi. Zato krst ima svoju vertikalu i svoju horizontalu. Ljubav koja dolazi od ozgo, to je vertikala krsta, i ljubav koja znakom krsta grli istok i zapad, sjever i jug. Jer vidite, krst je ne samo nešto se javilo na Golgoti kroz njega spasenje, nego krst je već ugrađen u ljudsku prirodu. Evo, pogledajte kako stoji čovjek. Raspeće je u čovjekovoj prirodi. A budući da bješe petak i da ne bi tijelo ostalo na krstu u subotu, jer bješe veliki dan ona subota, Judejci zamoliše Pilata da im se prebiju goljeni, pa da iskinu. Onda dođoše vojnici, prvome prebiše goljeni i drugome za njim, i došavši do Isusa, kad vidješe da je već umro, ne prebiše mu goljeni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. Pogledat će na onoga koga probodoše. I ondje bijahu i izdaleka gledahu mnoge žene koje su išle za Isusom iz Galileje i služile mu, među kojima biješe Marija Magdalina i Marija mati Jakovljeva i Josina i mati sinova Zavedejevih. Uveče dođe čovjek bogat iz Arimateje po imenu Josif, koji je također bio učenik Isusov. Ovaj, pristupivši Pilatu, zamoli za tijelo Isusovo. Tada Pilat zapovjedi da mu dadu tijelo. I uzevši Josif tijelo, zavi ga u platno čisto i stavi ga u svoj novi grob, što je bio isjekao u kamenu, i navalivši veliki kamen na vrata od groba, otide. A ondje biješe Marija Magdalina i druga Marija, koje sjeđehu prema grobu. U 9. čas dana, odnosno u 4 sata popodne, po savremenom računanju vremena, večernjom službom liturgijski počinje Velika subota. Na sredini hrama je cvećem ukrašen grob, na koji će biti položena kopija plaštanice, platna kojim su Josif i Nikodim obavili telo svoga učitelja, skinuto sa krsta, i na kome je na čudesan način ostalo izobraženje
Hristovog namučenog tela. Jer da nije postradao za nas, mi ne bi mogli ni znati da je on zaista ljubav. I ne bi mogli prepoznati i priznati njega kao Boga. Jer šta će nama Bog koji ne zna našu muku, naše stradanje, našu okovanost smrću i prolaznošću. Takav Bog je neki daleki tuđi Bog. Sutradan pak po petku sabraše se prvosveštenici i fariseji kod Pilata govoreći: Gospodaru, sjetismo se da onaj varalica kaza još za života, poslije 3 dana ustaću. Zato zapovijedi da se utvrdi grob do 3. dana, da ne dođu kako učenici njegovi noću, da ga ne ukradu i ne kažu narodu: ustade iz mrtvih, i bit će posljednja prevara gora od prve. Reče im Pilat: imate stražu, idite te utvrdite kako znate. A oni otišavši, utvrdiše grob sa stražom i zapečatiše kamen. Uzalud čuvaš grob stražo, jer ne može raka zadržati samo život. U svetu i veliku subotu praznujemo bogotelesno pogrebenje Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista i njegov silazak u ad. Time je rod naš pozvan iz truleži prešao ka večnom životu. Dolazi velika subota. To je jedina subota u toku godine koja se posti zbog prebivanja Gospodnja u grobu. Postavi me na stazu zapovesti svojih, jer mi je ona omiljela. Bogosluženje koje protiče u oplakivanju Hrista, koji je nas radi stradao i bio pogreben, zapravo je trepetno iščekivanje pobede i nezalaznog dana u koji će u život ponovo da zasija iz groba. Sa stradanjima Tvojim, Hriste, se oslobodismo od stradanja, od onog najdubljeg stradanja čovjekovog, to je čovjekova podložnost smrti. Mir crkvi, spasenje narodu Tvome, daruj Tvoj vaskrsenje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Jer silazi reč Božja s tijelom u grob, a silazi u ad netljinom i božanskom svojom dušom, koja je sa smrću razdvojila od tijela, koji je predao ruke Otcu, kome je i svoju krv prinjeo, iako on nije tražio, a koja je postala naše izbavljenje. I sada i u vekove vekova. Amin. On jeste čovjek i podložan je svemu onome čemu je podložena ljudska priroda. Ali on isto vrijeme i Bog. Tako da smrt njega nije mogla progutati kao što guta sve ostalo. Gospodina,
Onaj koji je bezan zaključao gleda se mrtav i s mirom i plaštanicom obavijen u grob se polaže kao smrtan besmrtnik. Žene pak dođoše da ga pomažu mirom, plačući gorko i vapijući. Ovo je preblagoslovena subota koju Hristos usnuši vaskrsnuće 3 dnevan, ad dole stenja judeji se dogovaraju dok klevetaju Hristovo vaskrsenja, žene kliču. Ovo je preblagoslovena subota u kojoj Hristos usnuši vaskrsnuće 3 dnevan. Tebi, Bože naš, slava Tebi, ranjem bijak primiši u srce. Ova subota je punoća svih subota. Kao što se Gospod odmorio od djela svojih u subotnji dan i zbog toga je subota praznovana u Starom Zavjetu kao praznik. On se i sada odmara, Gospod, od djela svoga bogočovječanskoga, ispunjenja božanskog domostroga spasenja. Ipak telesno uselio se u grob Gospod naš Isus Hristos s božanstvom koje je bilo tesno sjedinjeno sa telom, a beše s razbojnikom i u raju i u adu beše, kao što je rečeno, sa oboženom svojom dušom. A nadprirodno beše sa Ocem i Duhom sedeći s njima kao Bog neograničen, a beše svuda jer nimalo božanstvo u grobu ne stradaše, kao ni na krstu. No ad od sada se grči i bezumstvuje, osjećajući ogromnu silu. Povrati dakle Hrista tvrdi i krajugaoni kamen koga je nakratko bio progutao i sve koji od veka ima utrobi učinivši ih hranom. Neizresivim snishođenjem Tvojim, Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hrista možemo poznati i posvjedočiti ga samo ako postoje ljudi i ukoliko postoji zajednica koja je živo svjedočanstvo njegovog božanstva, njegovog vaskrsenja. Pojmo Gospodu. Na samu veliku subotu liturgija Svetog Vasilija Velikog počinje večernjom. Pomoćnik i zaštitnik mivi na spasenje, pojmo Gospodu. Ja se slavno proslavi. On je Bog moj, slavit ću ga, Bog Otca mojega, i uzvišivat ću ga, pojmo Gospodu. Ja se slavno proslavi. Blagosloven si na svodu nebeskom i pevan i preuznošen u vekove. Blagoslovite nebesa. Gospoda pojte i preuznosite u sve vekove. Jelici od Hrista krestiste sja, tvoj Hrista. Sveštenici se oblače u svetle, najsvečanije odore da proslave rađanje novog života i pobedu nad smrću. Braćo, svi koji se krstimo u Hrista Isusa, u smrt njegovu se krstismo. Ako li umresmo sa Hristom, verujemo da ćemo i živjeti sa njime. Znajući da Hristos ustavši iz mrtvih više ne umire, smrt više ne vlada njime. Jer što je umro, grijehu je umro jednom za svagda, a što živi, Bogu živi. Tako i vi smatrajte sebe da ste mrtvi grehom, a živi Bogu u Hristu Isusu, Gospodu našem.
gdje ti je smrti žalac? Gdje ti je ade pobjeda? Smrt se suočila sa besmrtnim Bogom koji je kao živonosni kvasac osvetio njegovu ljudsku prirodu, a kroz nju i sveukupnu ljudsku prirodu i sveukupnu tvorevinu. Pošto minu subota na osvitku prvoga dana nedelje, dođoše Marija Magdalina i druga Marija da posete grob. I gle, zemlja se zatrese veoma, jer anđeo gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobnih i seđaše na njemu. A lice njegovo bijaše kao munja i odijelo njegovo bijelo kao snijeg. I u strahu od njega uzdrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. A kada se one uplašiše i oboriše lica zemlji, reče im: što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego ustade. Sjetite se kako vam kaza, dok biješe još u Galileji, govoreći kako sin čovječi treba da bude predan u ruke ljudi griješnika i da bude razapet i treći dan da vaskrsne. I sjetiše se riječi njegovih, pa vrativši se od groba, javiše sve ovo 11 i svima ostalima. I ovima se učiniše njihove riječi kao buncanje i ne vjerovaše im. A Petar ustade, pa otrča na grob. I nagnuvši se, vidje samo pokrove gdje leže i otide, čudeći se u sebi tome što se dogodilo. Vaskrsenjem svojim Gospod je digao ploču sa groba našeg, sa grobnice ove zemaljske, i mi smo prvi put ugledali put otvoren za nas ljude, put koji sa zemlje vodi u život večni. A svedoci toga događaja bezbrojni su. Prvi svedoci bile su svete mironosice, a sa njima i za njima sveti apostoli, bezbrojni mučenici, svetitelji, pravednici, svi hrišćani, milioni i milioni hrišćana do današnjeg dana. Šta su oni? Ko su oni? Samo svedoci vaskrsenja Hristovog. Jer čime se ti odlikuješ od svih drugih ljudi, od svih drugih vera? Čime se hrišćanin odlikuje od svih zemaljskih bića? Mi smo hrišćani time što verujemo u Hristovo vaskrsenje, u svoju besmrtnost i život večni. Čovjek više nije rob smrti, čovjek više nije rob greha, čovjek više nije rob đavola, čovjek je oslobođen Gospodom Hristom i greha i smrti i đavola. To je jedina sloboda u svima svetovima za rod ljudski. Prava sloboda. Sloboda od greha. Taj povratak u život, taj odgovor na taj vapaj za životom neprolaznim, vječnim, jeste Hristovo vaskrsenje. Jehasiše jesih smrti, život tebe smrti, tog da duhem tvil jesi blistanije Božestva, je kaže i umešija od preispolnji, voskresil jesi, sja sili nebesni jazivaku, жизно даче Христе Боже наш, слава Тебе. Otac moj do sada djela i ja djelam. Njegovo djelo se nastavlja i ugrađuje u veliku tajnu Hristovog vaskrsenja, u tajnu 8. nezalaznoga dana. Uzmite svetlost
receive the light from the never-ending light and glorify the Christ, who resurrected from the dead. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесе, и нас на землі. I eto prvih zvona da objave vaskršnju radost. Svet, kao da je ponovo stvoren, javlja se obnovljen, očišćen i beo. A poslije toga javi se na putu dvojici od njih u drugome obličju, kada su išli u selo. I dok on sjeđaše sa njima za trpezom, uzevši hljeb, blagoslovi i prelomivši ga, davaše im. A njima se otvoriše oči i poznaše ga, i on postane vidljiv za njih. I ustavši onoga časa, vratiše se u Jerusalim i nađoše okupljenu 11 i one koji bijahu s njima. I oni ispričaše šta bi na putu i kako ga poznaše pri lomljenju hljeba. I dok oni ovo govarahu, i sam Isus stade među njih i reče im: mir vam. A oni se uplašiše i budući ustrašeni, pomisliše da vide duha i reče im: što ste zbunjeni i zašto takve pomisli ulaze u srca vaše? Vidite ruke moje i noge moje, da sam ja glavom, opipajte me i vidite, jer duh nema tijela i kostiju, kao što vidite da ja imam. Božanska sila u njemu je ona sila koja je njega vaskrsla iz groba i preko koje je taj njegov grob postao živonosni grob. Jako
uđite svi u radost Gospoda svoga i prvi i drugi platu primite, bogati i ubogi jedan s drugim likujte. Uzdržljivci i lenjivci dan poštujte, vi koji ste postili, vi koji niste postili, veselite se danas. Trpeza je puna, naslađujte se svi, tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan. Svi se naslađujte pirom vere, svi primite bogatstvo blagosti. I ovo predviđajući Isaija zavapi, Ace zagorča sretnušite dole. Zagorča se, jer opustoši, zagorča se, jer bi porugan, zagorča se, jer se umrtvi, zagorča se, jer pade, zagorča se, jer bi svezan, primi telo Hristovo i Boga se dodirnu, primi zemlju i srete nebo, primi ono što viđaše i pade u ono što ne viđaše. Smrti, gde je tvoja žaoka? Ade, gde je tvoja pobjeda? Vaskrse Hristos. I ti si se survao. Vaskrse Hristos. I padoše demoni. Vaskrse Hristos. I raduju se anđeli. Vaskrse Hristos. I život živi. Vaskrse Hristos. I nijednog mrtvog u grobu nema. Hristos usta iz mrtvi i bi početak preminulih. Njemu slava i sila u vekove vekova. Amin. On je sabirno sočivo svega što se događalo, što se događa, što će se događati, zato u njemu govorimo da je alfa i omega, prvi i posljednji, početak i kraj. Bez njegove ličnosti, njega kao vaskrsloga, nepojmljiv je svijet, njegov nastanak, nepojmljiv je čovjek, ljudska priroda, neshvatljiva je i besmislena ljudska istorija i sve ono što se zbiva u okvirima vremena i prostora. Bješe svjetlost istinita koja obasja svakoga čovjeka koji dolazi na svijet. U svijetu bješe i svijet kroz njega postade i svijet ga ne pozna. Svojima dođe i svoj ga ne primiše. Jovan svjedoči o njemu i viče govoreći, ovo je onaj za koga rekao, koji za mnom dolazi ispred mene, jer prije mene bješe i od punoće njegove mi svi primismo i blagodat na blagodat. Slava Bogu, Gospodnja,
Hristos vaskrse, to je pozdrav nad pozdravima, to je nešto što sadrži najdublju istinu o nama, o Bogu. Otuda se mi uvijek vraćamo na te izvore vode žive i napajamo se vodom koja otiče u život vječni. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Zar niste čuli? Zar još niste čuli da je greh prvog izgnanika iz raja, praoca svih izgnanika iskupljen? Da je iskupljen i opran krvlju ljubavlju na krstu. I nama darova život večni, poklonimo se njegovom tridnevnom vaskrsenju. Taj greh je značio otpad dece od oca i ne bratstvo među braćom, razdor i nenavisti stoljeće u stoljeće, iz milenijuma u milenijum. Ljubav dece prema ocu bila je ugašena i ljubav braće prema braći bila je ugašena. Zar niste čuli da je Hristos zaustavio grehovni vetar i utišao suludu buru, vetar i buru što su vekovima gasili i ugasili onaj prvi oganj? Zar niste čuli da je on zapalio nov oganj na ugašenom ognjištu ljubavi? Ako ste čuli tu radosnu vest i primili je u srce svoje, onda su uzrasla ponovo dva krila na duši vašoj. Bogoljublje i bratoljublje, kao dva orlovska krila. Okrilatilo je biće vaše sa dva čudesna krila, koje vas dižu u nebesa, u raj nebeski, u carstvo krilatih heruvima, u besmrtnu rodbinu Gospoda Vaskrsitelja, pobednika smrti. Hristos vaskrse!